sestre, assalamu alaikum. Aleykum assalam. Neizmjerno smo zahvalni uzvišnom Allahu Đelešanhu, koji nam je između svojih nebrojenih blagodati darovao zdravlje i život i evo, poživio nas da dočekamo ove mubarek dane mjeseca Zulhidžeta. Mi se nalazimo, dakle, u prvih 10 dana Zulhidžeta, koji se čak spominju u Kur'anu, pogotovo spominju se noć, kad uzvišni Allah Đelešanu kaže vel feđri velejalin ašr, tako mi zore i noć kad nestaje. Ve šef'i vel vetr, parni i neparni noći. Dakle, Allah se zaklanje i parnim i neparnim noćima u prvih 10 dana ovoga mjeseca Zulhidžeta. Svi islamski učenjaci kad komentaršu ove ajete kažu da se ta Allahova Đelešanu zakljetva odnosi na noći prvih 10 dana mjeseca Zulhidžeta. U njemu je skoncentrirano toliko značajnih i važnih dijela i kako je poslanik alejhiselam kazao, tako mi onoga u čijoj ruci moja duša. Nema toga dijela, dobroga dijela koje učinite u toku ovih dana, u toku prvih 10 dana mjeseca Zulhidžeta, da je vrijednije u bilo kojem drugom mjesecu, odnosno bilo kojem danu od Allaha i Đelešanu dana. Prema tome, ovdje se pozivamo na dobročinstva, pozivamo se na čuvanje od grijeha i pozivamo se na međusobno natjecanje u našim dobrim dijelima u ovim mubarekanima. U njemu je, kao što znamo, hadž u ovom mjesecu. I ovaj mjesec je dobio naziv Zulhidže po hadžu. Dakle, najodabranija i najvažnija aktivnost koju čovjek može uraditi u ovom mjesecu, ovih prvih 10 dana, jeste hadž. Zatim, u ovom mjesecu je 9. dan Zulhidžeta Jevmul Arafe. I ono što je noć Lejletul Kadr među noćima u godini dana, to je Jevmul Arafe, 9. dan mjeseca Zulhidžeta među danima. Dakle, najodabraniji, najvrijedniji, najodlikovaniji dan među danima u godini jeste Jevmul Arafe, a to je sutrašnji dan. I zato je poslanik alejhiselatu vesselam nama koji smo ostali kod kuće sugerirao i preporučivao i govorio kako je dobro da taj dan postimo. Jer je poslanik alejhiselatu vesselam kazao za taj dan: nema ni jednog dana od Allahovih dana u kojima Allah Đelešanu više poštedi svojih robova od vatre kao što je to dan Jevmul Arafe. Isto tako poslanik alejhiselatu vesselam je kazao: post na dan Arefata, kaže, briše grijehe iz godine koja je prošla i godine koja dolazi. Zato bi jako bilo dobro, inšallah, ako me Allah Đelešanu dao zdravlje i mogućnost, da 9. dan, dakle sutrašnji dan, da zaposti i da postimo taj mjesec, taj dan Arefata, to je 9. dan mjeseca Zulhidžeta. U ovome mjesecu, braćo i sestre, mi imamo također jednu drugu vjersku obavezu koja je jednom ugodnija, to jeste klanje kurbana. Na Bajram mi koljemo kurbane. Kako mi koji smo ostali kod kuće, tako i naše hađije koji su na hađu. Po mišljenju Ebu Hanife, to je drugostepena vjerska dužnost, vađib, odmah poslije farza. Dok je po mišljenju trojice ostali imama, to ovaj sunnet i muekede, odnosno pritvrđeni sunnet, praksa Allahova poslanika koju je on redovno prakticirao i provodio u svome životu. Ja sam zanijetio večeras da se osvrnemo na ovu najvažniju vjersku obavezu koja je propisana baš u ovim danima, a to je propis hadža. Hadž je, kao što znamo, 5. temeljna islamska dužnost, odnosno obaveza. Nakon kelime i šahadata, nakon namaza, nakon posta i nakon zekijata, Allah je propisao hadž. Allah je propisao hadž. I to je kruna čovjekovog islama, kruna čovjekove pobožnosti. Zato su naše hadžije prije dolazile sa onom zlatnom svilanom ahmedijom koja je simbolizirala krunu njegove vjere.
Dakle, obavio si hađ i ti si postigao krunu svoga islama, svoje vjere, upotpunio si svi ti pet temelji istina naše vjere. Hađ je, braćo i sestre, kao što znate, propisan Kur'anom. Propisan je Kur'anom, o tome ćemo govoriti. A kad je propisan? Propisan je nakon što je Ibrahim a.s. sagradio Kjabu, za koju je Allah dželešanu kazao inne evvele bejtin vude alin nasi lalladi bi bekete mubareken vahudan lil alamin. Fihi ajatum bejinatum meqamu Ibrahim ve men dehalahu kane amina ve lillahi alan nasi hijjul bejti men istata'a ilaihi sabila ve men kefere fe inna Allah ganijun anil alamin. Prva građevina koja je sagrađena radi robovanja Allahu je ona u Mekki, kako Allah dželešanu. I ona je blagoslovljena. U njoj su znamenja i znakovi brojni, a jedan od njih je mekamu Ibrahim. Pa je zato Allah kazao, فَمَنْ دَحَلَهُ كَانَ أَمِنَا. Ako uđe u taj hram i u dvorište toga hrama, u haram, siguran je. Tu je zabranjeno prolijevanje krvi. Tu, pogotovo u vrijeme hađa, kad si u hrama, ne možeš ubiti, ne smiješ ubiti mušicu. Ne smiješ mrava ubiti, a kamo li nešto drugo. E onda Allah kaže, وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا. Allaha radi, ljudima je obaveza da hađ obave, da hodočaste Kjabu, oni koji su u mogućnosti. Menista ta ajlehi se bila. A šta to podrazumijeva, šta je to čovjekova mogućnost? Dakle, da čovjek može sebi obezbijediti putovanje, odlazak i povratak i boravak na hađu i da može zbrinuti materijalno svoju porodicu koja ostaje iza njega. Onaj koji je to u stanju i kad to postigne, na njega pada obaveza hađa. Na njega pada obaveza hađa. Kad je hađ propisan? Propisan je nakon što su Ibrahim a.s. i Ismail a.s. njegov sin sagradili Kjabu. Pa je uzvišeni Allah dželešanu kazao وَاَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجِّنْ عَمِيكَ. I uglasi ljudima hađ, kaže Allah dželešan, oglasi ljudima hađ, pozovi ljude na hađ. Kaže, dolazit će ti pješke i na kamilama iznurenim i dolazit će ti iz mjesta daleki. I mi koje je Allah uzvišeni počastio hađem, mogli su vidjeti i primijetiti da nema, čini mi se, mjesta na zemaljskoj kugli odakle ljudi nisu došli na hađ. Ali kad je Allah dželešanu rekao Ibrahimu a.s. i pozove ljude na hađ, on se je začudio, izbunio se i rekao, kako ću ja, kaže, zvati ljude, kaže, ko će čut moj glas? Ko će mene čut? Allah dželešanu je rekao, kaže, na tebi je poziv, a nama je da ga dostavimo. I on se popeo na jedan kamen koji je bio kod Kabe, i počeo da doziva, o ljudi, Allah vas poziva na hađ. To mjesto sa kojeg je Ibrahim a.s. pozvao ljude i dan danas se zove Mekamu Ibrahim, mjesto Ibrahimovo odakle je Ibrahim a.s. pozvao ljude na hađ. Neke duše su čule taj poziv, neke nisu. I koliko je koja duša čula taj poziv, toliko će puta obaviti hađ. Pa zato neki obave hađ jednom, neki obave dva put, neki tri put, neki 10 puta, neki 15 puta i tako dalje. Koliko je duša puta čula hađ, toliko će čovjek obaviti puta hađ. Ajet kojeg si največeras na jaciji proučio iz sure Ibrahim, gdje
Ibrahim alejselam kad je sagradio Kjabu, molio je Allaha i rekao je: Rabbena inni eskentu min zurrijeti bi vadin gajri zi zer'an inda bejtike al muharrami, Rabbena li uqimu salate, feđ'al efidatem minan nasi tahvi ilihim, varzukhum min al thamarati la'allahu jaškur. I kad reče Ibrahim: Gospodaru moj, ja sam potomke neke svoje ovdje nastanio kod tvoga časnoga hrama u neplodnoj dolini. I oni koji su bili na hađu vidjeli su gdje je Kaaba napravljena, u kakvom ambijentu je ona napravljena. Da ti samo vidiš kamen, tamo nema ni pjeska, tamo je sve sami kamen u Mekki. I velika vrućina, pa u toku dana kad ti gledaš kad sunce ugrije u onaj kamen, a ona džemreta, oni osjaji sunčevi. Isto kao kad gledamo u šporetu, naloži se dobra vatra, pa onaj zrak iznad onih plata, ovako titra, je tako iznad onog kamenja u Meki. Zato kaže, on opisuje Meku, pa kaže: ja sam neke potomke svoje nastanio u ovoj neplodnoj dolini u kojoj ništa ne rađa. Nica šta sije, ništa može rađati. Sad oni sade određene voćke, ali uz ogromne napore to, te ne voćke, nego drveća, ta stabla radi zelenila, uz ogromne napore oni njih održavaju, zalijevajući i tako dalje i tako dalje. E, kaže, ja sam nastanio neke potomke svoje, kaže Gospodar, da bi oni namaz obavljali. Pa molim te, da neka srca učiniš da teže ovim mjestima. Pa je naš poslanik alejhi selatu vesselam rekao, kaže: neka se Allah smiluje, kaže, Allah se smilovao našeme praocu Ibrahimu koji je molio Allaha da samo neka srca, kaže, teže Kjabe. Da je rekao: Gospodaru, učini da ljudska srca teže Kjabe, kaže, sva bi srca težila Kjabe. Međutim, kaže, pošto je rekao feđ al ef idete minan nasi, učini da samo neka srca teže Kjabi, zato neka srca teže, a neka ne teže. Neka obiđu i Ameriku i Australiju i Maleziju, obiđu, slušaj, i Španiju i Tunis i Grčku i sve te svjetske turističke destinacije, a srce mu nešto ne teži da ide tamo. Ne teži mu da ide tamo. Hajde kad čovjek nema para i nije u situaciji da obavi hađ, a hudnjak teži, nek znate, braćo i sestre, da onaj ko srčano i iskreno teži tim mjestima, Allah mu nađe puta da dođe do njih, makar ne imao para. U mom donjem vakfu ima jedan hađa, Allah mu se smilovao, vjernik čovjek, ali imam para, a duša mu teži da ide da vidi Kjabu, da vidi tamo bare mjesta i tako dalje. I neko njega prijavi tamo na onoj haja televiziji, ispuni mi želju, ima ona emisija. I neko napiše pismo, kaže: imam ja toga i toga, kaže, rođaka koji gori od želje da, kaže, ode na hač, kaže, ali nema načina da sebe priušti, obezbijedi pare i tako dalje. I neko se javi, uplati hađ za njega i on ode i obavi hađ. I obavi hađ. I onoga još je živ i da mu Allah uzviše mi u Kabuli ako mu da ovaj. Ovo kad je Ibrahim alejselam pozvao ljude, čuo sam od jednog uvaženog sarajevskog hafiza na jednoj njegovoj hudbi od hafiza Smail efendije Fazlića, navodno, da je Allah dželešanu uz to kad je rekao Ibrahimu da pozove nađ, rekao je još dvojci. Rekao je meleku Džibrilu i rekao je, kaže, Iblisu, lanatullah ali. Pa kaže, koja se duša odazvala na poziv Ibrahimov, on će obaviti hađ, hađ će mu biti Kabul i on će se hajde vrati svojoj kući. Čija se duša odazvala na poziv Džibrilov, kaže, on će obaviti hađ, hađ će mu biti Kabul, ali se neće vratiti svoje kući, ostaće tamo. Kaže, čija se duša bude odazvala na poziv Iblisov,
kaže, on će obaviti hač, ali on neće biti kabul i kaže, vrat će se gori nego što je došao na hač. Pa da nas Allah sačuva ovoga hađa i ovoga odziva i tako dalje i tako dalje. Vidiš, hađ kao peta temeljna vjerska obaveza, kao što smo rekli, temelji se na Kur'anu i kaže Allah, u ime Allaha je dužan dočasti Kabu svaki onaj koji mogućnosti. Ako neće da vjeruje, pa Allah je neovisan od svih svjetova. Kada je objavljen kuranski ajet وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ, kaže, a onaj ko bude tražio kakvu drugu vjeru mimo Islama kod Allaha mu neće biti primljena, a na sudnjem danu će biti od stradali, od propali. Pa su nakon objavljivanja ovoga ajeta medinski jevreji kazali, pa kaže, i mi smo muslimani, kaže. A poslanik Alesi nam je rekao, kaže, da, kaže, ali muslimani obavljaju hađ. A onda su oni rekli, kaže, to nama nije naređeno, to nama nije propisano. Zato Allah Đelešanu kaže, وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ. A onaj ko neće u to da vjeruje da je to Allahov propis, da je to Allahov obaveza, a ne treba Allahu naš hađ, kaže Allah. Allah je neovisan od svih svjetova. Allah je neovisan od svih svjetova. Hajd se, braćo i sestre, zbog žrtve koju ljudi čini, oni su i psihički, i fizički, i materijalno opterećeni obavljajući hajd. Šala nije zaraditi, pripremiti tolke pare. Drugo, oni koji su bili na hađu, oni znaju da se u određeno vrijeme i na određenim mjestima moraju izvršavati određene obaveze. I ti si ko vojska, stalno si u pokretu, ti si stalno mobilan, ti si stalno iscrpljen i tako dalje i tako dalje. Međutim, zbog te žrtve koju ljudi podnose, hađ se ubraja u Allahu najvrednija i najznačajnija djela. Jedne prilike, kako bilježe Buharija i Muslim, kaže su ilan nebiju sallallahu alaihi ve selleme ejjula amali efdal faqa. Allahov poslanik je upitan koje je Allahu djelo najdraže i najvrijednije. Pa je on rekao, imanum billahi wa rasulihi, vjerovanje u Allaha i njegovog poslanika. Thumme mada, qile thumme mada, pa je neko ponovo upitao, a šta je poslije toga? A onda je poslanik rekao, kaže, el džihadu fi sabilillah, borba na Allahovom putu. Qila thumma mada, pa je ponovo neko upitao, a šta je posle toga? A on je kazao, hađun mebrurun, ispravno obavljen hađ. A šta je ispravno obavljen hađ? Ispravno obavljen hađ je onaj kada čovjek ode na hađ, pa u toku hađskih obreda on ne čini grijehe. On ne čini grijehe. Kao što Allah Dželešanu u Kur'anu Kerimu kaže, hađ je u određenim danima, fela refete, vela fusuka, vela džidala fel hađ. Pa u vrijeme tih dana toga hađa nema polnog općenja, nema ružna govora, nema ružna govora i nema prepirke, nema svađe. Dakle, to su osnovne odlike kojima Allah Dželešanu karakterizira i određuje kako se hađ obavlja. U drugom hadisu poslanik alejhiselatu vesselam je govoreći o hađu i njegovoj vrijednosti kazao, helumme ila džihadin la šebkete fi, kaže, požurite u džihad u kojem nema prolijevanja krvi. Znači, požurite na hađ. Zatim, Hazreti Aisha radijallahu anha jedne prilike rekla Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, o Allahov poslaniće, kaže, borba na Allahovom putu je toliko pohvaljena i toliko se kod Allaha uzvišenog nagrađuje i vrednuje, kaže, pa šta misliš da se i mi kao ženske odazovemo i da i mi kao žene učestvujemo, kaže, na bilo koji način u borbi. Poslanik alejselatu vesselam je kazao, za vas žene najbolji džihad je ispravno obavljen hađ. Dakle, žena koja ispravno obavi hađ kao da je bila u džihadu na Allahovom putu.
obaveza za svakog, pametnog, punoljetnog i slobodnog muslimana nastupa u trenucima sticanja potrebnih halal sredstava za normalno izdržavanje porodice i za njegov odlazak i povratak iz Mekke. Analogno tome, neosnovano je s aspekta vjerskih propisa odgađati odlazak na hadž. Dakle, čim si stekao uslove, trebaš se potruditi da odeš i da izvršiš tu vjersku dužnost. I nema nikakvih odgađanja. Dužnost hadža pada čak i na naše umrle roditelje koji su bili spriječeni da ga obave iz ovih ili iz onih razloga. To razaznajemo iz predaje od Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma, u kojoj stoji da je neka žena došla Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i upitala ga i kazala: Allahov poslaniče, kaže, zaista je obaveza izvršenja hadža zatekla moga oca kao starca koji ne bi bio u stanju da se drži na svojoj jahalci. Jer kao što znamo, onda su ljudi išli na konjima, išli na devima, išli na mazgama, na magaradima, kako je i mojka. Mnogi su išli pješke i tako je. I kaže, on ne bi bio u stanju da se drži na svojoj na jahalci. Pa jesam li ja dužna obaviti hađ za njega? Allahov poslanik, alejselatu vesselam, kaže, svakako. U drugoj predaji se spominje da je neki čovjek došao Allahovom poslaniku i kazao: Allahov poslaniče, moj otac je imao namjeru obaviti hadž i imao je sredstva, odnosno pare da obavi hadž, ali ga je na tom putu pretekla smrt. Pa jesam ja za njega dužan obaviti hadž? A poslanik alejselatu vesselam je njemu postavio kontra pitanje, pa mu rekao: a da je tvoj otac ostao dužan kome od ljudi, da li bi ti izvršio dug za njega? On je rekao: pa svakako, kaže Boži poslaniče. A onda je njemu poslanik alejselatu vesselam rekao: dug prema Allahu je preći od bilo čijeg duga. E zato postoje takozvani bedeli. Bedeli, kad je čovjek bolestan, pa ne može obaviti hadž, a ima mogućnost da obavi hadž, onda on pošalje nekoga drugoga ko će obaviti hadž. Kad je musliman iza sebe ostavio i metak iz kojeg se može obaviti hadž, a on nije obavio hadž, isto njegovog imanja će se za njega obaviti hadž. Pogotovo je to bitno da vodimo računa o svojim roditeljima, ako imamo mogućnost da platimo za njih da se obavi hadž. Allahov poslanik alejselatu vesselam je kazao: onoga ko obavi hadž za svoje roditelje ili za njih oduži neke dugove, Allah će ga proživjeti na sudnjem danu među dobrim i odabranim svojim robovima. Vidite, braće i sestre, vi znate, mi sad znamo kad imamo svoju djecu koliko mi ulažemo u njih, koliko se mi brinemo o njima. Ni briga ni ulaganje naših roditelja nije bila ništa manja od naše brige. Njihova najveća zasluga prema nama jeste, hvala Allah uzvišenom, što su nas odgojili kao muslimane. Da ništa drugo pozitivno nisu postigli u našem životu, nego to ne možemo im se odužiti. Pa blago onome koji ima i mogućnost, a ima i srce, da se sjeti svoga babe i svoje majke. Pa obavi za nje hadž. Kakva je situacija kad čovjek ima mogućnost obaviti hadž, a on ga ne obavi i ode Allahu tako na boljenu hađa? Ima jedan hadis Allahova poslanika koji bilježi imam Tirmizi, koji mene, braćo i sestre, jako brine. Jako me brine za neku našu braću. Kaže Allahu poslanik, ali i salatu salatu, koji ima mogućnost obaviti hađa, a ne obavi ga i u takvom stanju preseli,
Kaže, nek bira kojom će smrću umrijeti, da li smrću Jevreja ili kršćana. Naša vjera nije igra, naša vjera nije šega, naša nije vjera, kako sam ja to imao običaj kazati, nekad švedski stol, pa da uzmiješ sa tog stola što ti se sviđa, da ostaviš što ti se ne sviđa i tako dalje. Mi kao muslimani, vjernici u Allaha, integralno moramo prihvatiti Allahovu dželešanu vjeru. Isto kao što nije nama ostavljeno na dobru volju, hoćemo li klanjati ili nećemo klanjati. Nego moraš klanjati. Kao što nam nije ostavljeno na dobru volju, hoćemo li postiti ili nećemo postiti. Ako si pametan, punoljetan, zdrav, kod kuće, moraš postiti. Isto tako i ovdje. Ako si slobodan, ako si zdrav, ako imaš mogućnost materijalnu, dužan si obaviti hadž. Odluka za izvršenje hadža, braćo i sestra, mora biti iskrena. I rekao sam, čija je odluka iskrena, Allah dželešanu nađe puta i načina kako da mu otvori pute. Jer što je naša stara ulema govorila, hadž je Allahova sofra. A za sofru se ne sjeda nepozvan. I nema hadža dok te Allah ne pozove. Zato moli Allaha da te Allah pozove da obaviš ovu tako važnu i značajnu petu islamsku dužnost. Ima ljudi, braćo i sestre, uplati hađ, krene. Kod Orašja se tamo u autobusu razboli, vrati se na obavi hađ. Ima ljudi, ni usnu sanju, nije, nema apsolutno nikakvi šansi da obavi hađ, Allah ga pozove. Zato mora postojati iskren nijet. Mnogi naši ljudi kažu, ja imam nijet. A šta si uradio za taj nijet? Ima jedna interesantna hikaja koja se vezuje za Sulejmana alejhiselam. Kažu, kao što znamo, Sulejman je razumijevao i govor životinja. Allah mu je, pored ostalog što mu je dao da bude kralj, što mu je dao da bude poslanik, što mu je podčinio vjetrove, što mu je džine podčinio, Allah dželešanu mu je dao da je razumijevao govor životinja. I kaže, on sjedi, a neki mrav, kaže, požurio, nekad nekod požurio, kaže, on stavi ovako perdu, kaže, gdje ćeš to, kaže. Evo, kaže, ja krenu na hađ. U kovri, kakav ti, tvoj hađ, kaže, znaš ti, gdje je Čaba, kaže, znam ja gdje je Čaba. Kaže, nek sam ja na putu, kaže, do Čabe, a Allahovo je, hoću li ja stići ili neću stići. Je i mi, braćo i sestre, nek smo s iskrenim nijetom na putu do hađa, a hoće li nam Allah otvoriti kapije svoje milosti i pozvat nas, to je u njegovoj moći. To je u njegovoj moći. Ja sam imao običaj na ovim hađijskim ikrar dobama svijetu vaziti, govoriti, konkretno savjetujući narod, rekao, eto braćo, da bi taj tvoj iskreni nijet bio dijelom potvrđen, kad dođeš kući, nađe jednu kovertu, pa napiši na njoj pare za hađ ili novac za hađ. Pa ćeš vidjeti kako ti Allah povećava na faku, jer stara ulema je govorila, Allah u tri slučaja povećava na faku. Kad se insanu rodi žensko dijete, kad čovjek pravi kuću i kad odluči da ide na hađ. Pa ćeš, rekao, vidjet kako ti Allah povećava na faku i kako će ti se osladit, mećat pare u tu kovertu. Ja jedne prilike u Gornjoj Zenici vazim tako na to jedno ikrar dovi, kad jedan momak dole, a on je naš student bio, smije se, kad se je sve završilo, on meni kaže, profesore, znate vi što se ja smijem? Što? Pa kaže, vi ste tu prije dvije godine govorili, ne znam gdje sam ja govorio, taj primjer s kovertom, i kaže, ja kad sam došao kući, ja sam našao kovertu, kaže, napisao pare za hađ i stavio 10 maraka u njih, kaže. Nije prošlo 3 dana, kaže, mene zovu iz ove svjetske islamske omladinske organizacije, ne dva, pitaju me, kaže, bi li išao na hađ? Rekao, kako ne bih, velimo, kako ne bi išao na hađ? Eto, kaže, ja sam za svojih 10 maraka, koliko sam uložio i stavio u tu kovertu, bio pozvan od Allaha dželešanu na hađ. I obavio hađ. Mnogi naši
muslimani, ne samo iz Bosne, nego iz čitavog svijeta, da bi ostvarili i realizirali ovaj Allahov dželešanu propis, u velikoj mjeri se žrtvuju. U velikoj mjeri se žrtvuju. Brojni su primjeri na koji nam svjedoče o tome, ali ja ću vam ispričati jedan primjer, kad sam 2017. godine bio na hađu za ovu svoju rahmetli sestru Zlatu i završilo se sve. Mi spakovali kofere i mi trebamo nazad. I otišli ja i jedan moj kolega iz Sarajeva na večeru, kad tamo sam neki dedo za stolom sjedi i mi priđemo kod dede, dedo kako se šta ima tamo vamo, ovaj, odakle si, on je iz Goražda. Ali trenutno živi dole u Tarčinu, u Pazariću, ne znam tačno, ovaj, na tom lokalitetu negdje živi. A, reko, kako si ti dedo došao vamo nahać, reko, mora da ste sinovi, reko, i kćeri poslale i tako dalje. Kaže, nije, Boga mi kaže, ovaj, ja sam, kaže, imao veliku želju da dođem na hađ. Ali nisam imao sredstava. Vjeruješ li, kaže efendija, da sam ja i prije i poslije rata išao u Crnu Goru i, kaže, svijetu kosio livade, kaže, i na kosi sticao i zarađivao pare da bi zaradio, kaže, pare. Ovdje sam, kaže, u Pazariću, kaže, imam neku baščicu i ja, kaže, sijem zelen, paradajz, paprike, krastavice, mohune i tako dalje. I ja, kaže, svaki dan dođem dole pored ceste, pošto svijet prolazi gore-dole, i, kaže, svijet stane i kupujem i ono što ušparam, što uštim, ja sam od tih para ovaj došao naći. E sad vi možete zamisliti vrijednost toga hađa, braćo i sestre, da je on na kosi svojoj zarađivu da bi otišao Allahu u goste, jer su, kako poslanik alejselatu vesselam kazao, el huđađu vel umaru vefdullahi ve ahibba'u, zaista su oni koji umru obavljaju i hađ, Allahovi gosti, Allahovi gosti. Sve vrijeme hađa za hodočasnike važi poseban režim života. Kao što znamo, ovaj, kad nastupamo na teritoriju svete zemlje, ovaj, postoje iz raznih dijelova današnjeg arapskog poluostrva, odnosno Saudijske Arabije, takozvani mikati. A to su mjesta, ovaj, gdje moraš skinut ovu svoju dunjalučku odjeću, a obući takozvanu hađsku odjeću. A to su dva bijela čaršafa, isto kao dva bijela čaršafa kad preselimo, pa nas oni koji nas gasule umotaju u te čaršafe i tako dalje. E, tu se insan okupa, tu se obuku ta dva ihrama i onda nastupa poseban režim čovjekovog života. Poseban režim čovjeka. Allah uzvišeni sa ta dva čaršafa, sa tim ihramima, nas izjednačava. Pa bio predsjednik države, bio ministar, bio milijarder, milioner, bio siroma, mi smo pred Allahom dželešanu na hađu potpuno jednaki, kao što ćemo biti potpuno jednaki kad nas uzvišeni Allah dželešanu proživi na sudnjem danu i kad neće biti razlike i neće biti nikakve protekcije. Zato Allah dželešanu kaže, hađ je određenim mjesecima, onome ko se obaveže da će u njemu obaviti hađ, nema intimnih kontakata sa ženama, nema ružnih riječi i nema svađe u danima hađa. Šta je najbolje? U ovom isto ajetu Allah dželešanu kaže, vetezevedu fe inne hajre zadi takva, spremite se za hađ i ponesite šta god možete od viškova za taj put. Ali, kaže, najbolji višak i najbolja opskrba jeste bogobojaznost. To znači čuvanje od grijeha, čuvanje od grijeha. Zato insan, kada obuče ihrame, kada zanijeti svoj hađ, trebao bi maksimalno da se sjeća uzvišenog Allaha dželešanu, umjesto što se mi sjećamo ljudi, pa tamo vrlo često prisustvujemo nedoličnim razgovorima.
nedolični. Ljudi o svemu i svačemu pričaju, pogotovo u onim hotelskim sobama. Da Allah sačuva, o čemu sve ljudi ne pričaju. Pa nisi došao tu da pričaš o svojim ovcama i kravama i tovljenim bikovima, nego si tu došao da Allaha spominje. Pa ljudi pričaju viceve, pa pričaju šale, pa jedan došao nahać, ono što me je posebno zabolilo, došao nahać i on fali organizaciju kad je on išao na onu neku godišnju manifestaciju tamo u Rimu i on fali onu crkvu tamo kako je to sve organizirano i tako da je. Pa ja kažem, pa reko, baš si ovdje došao da fališ ako to, čovječe. Šta je ti 100-200 hiljada u odnosu 4-5 miliona ljudi i tako dalje. Mi u našim mjestima imamo teferić, pa poslije teferića ti ne imaš kud nogom proći. Toliko je to sve zapoganjeno. Ili imaš teferić, znaš, pa u pol dana nestane ćevapa, nestane, da ti kažem, one grilovane piletine i tako dalje. A ti u pola dana, u pola noći, u Meki, u Medini, dođi gdje god dođeš, uvijek je sve puno i sve ima i nikad niko ostao glada nije. A što? Zato što je Ibrahim a.s. rekao verzukum mine thamarati la'allahum yashkurun i kaže Allahu obskrbi sa raznoraznim plodovima i hranom da bi oni tebi bili zavani. I Allah je ukabulio tu njegovu dovu i ti kad dođeš tamo na njihove samoposluge, na njihove pijace, na ulice, ti bi rekao da niko ništa prodao nije, sve je puno čovječe. A toliki milioni ljudi, a šta je to? Allah uzvišeni spušta svoju nafaku, svoj bereket i tako dalje i tako dalje. Ko se sačuva pa u vrijeme hađa ne učini grije, Allahu poslanik alejselatu selam je kazao: "Men hađa lillahi felem yerfus velem yefsuk raja'a ka yawmin waladathu ummu." Kaže ko Allaha radi obavi hađ i u to vrijeme ne učini nikakav grijeh, kaže, vratit će se kući čist od grijeha kao onoga dana kad ga je majka na svijet donijela. Allah dakle to sve očisti. Sve očisti. Zato je kod nas postojao adat i običaj da su ljudi odgađali svoj hađ i odlazili na hađ u poznim godinama. U poznim godinama. A što je to tako? Pa zbog toga što se ljudi bojali da ne pokvare svoj hađ ponovo griješeći. Pa su govorili, kaže, nije dozvoljeno, kaže hađi, da se on bavi trgovinom ili da bilo šta radi nakon što obavi hađ. Što? Kaže, da ne pogriješi u svom poslovanju, da ne bi koga zakinuo i tako. U principu, mi ne smijemo zakidat ni prije hađa. To nam je Allah Đelešanu zabranio, je li tako? A pogotovo tako kad čovjek obavi, kad se duhovno pročisti i kad se vradi čist od grijeha. Allahov poslanik, kako bilježe Buharija i Muslim, je također kazao: "El hađul mebruru lejse lehu džezaun illa l'dženne." Za ispravno obavljen hađ kod Allaha nema druge nagrade do dženneta. Nema druge nagrade do dženneta. I zato ja imam običaj kazat, mi kad ispraćamo naše hađije na hađ, mi faktički, inša Allah, ispraćamo buduće džennetlije. I zato molim uzvišenog Allaha Đelešanuhu da uistinu tako i bude. Za vrijeme svoga boravka u Mubarekim mjestima, hodočasnici nakon što obuku i hrame, muškarci nakon što obuku i hrame, počnu sa učenjem telbije. Počinju sa učenjem telbije, a to je lebejk Allahumme lebejk, lebejk la šarike lek, lebejk innal hamda ven ni'mete leke vel mulk, la šarike lek. Mi na taj način govorimo, odazivam ti se gospodaru, odazivam. Ono kad nas je Ibrahim pozvao. Odazivam ti se gospodaru, odazivam. Nema drugog Boga osim tebe, tebi pripada svaka hvala i zahvalnost, ti si jedini naš gospodar i tako dalje i tako dalje. Faktički, ovom telbijom i ovim učenjem lebejk Allahumme lebejk, mi se odazivamo i iskazujemo odziv na Ibrahimov poziv. Insan kad ide na hađ, trebao bi da strogo vodi računa o tome s kakvim parama čovjek ide na hađ. Je li na halal način zaradio ili nije na halal način zaradio.
Ako je čovjek otišao sa halal zaradom, Allah će mu se odazvati kad čovjek kaže lebejk, Allahumma lebejk. Allah moj, ja se odazivam. Allah njemu kaže lebejke ve sa'dejk. Kaže, i ja se tebe odazivam i sreću si postigao. Ali kad čovjek ode nahađ sa nedozvoljeno zarađenim parama, pa on kaže lebejk, Allahumma lebejk, a njemu Allah kaže la lebejk ve la sa'dejk, nisi se ti odazvao i nisi sreću postigao. Spominje se za Hasana bin Alija, sina Hazreti Alijinog radijallahu anhu, kažu kad je krenuo sa grupom ashaba nahađ i kaže kad su obukli rame i kaže svi oni počeli da uče telbiju, on šuti, kaže što, kaže šuti, što naučiš? A on kaže, strah me da mi moj gospodar ne kaže nisi se odazvao i nisi sreću postigao. Hadž je, kako je davno rečeno, Allahova dželešanu sofra, a hadžije su njegovi gosti i ugodnici, stoga vjernici treba da se trude, da rade samo što je ono dozvoljeno i čisto. Jer ako si radi Allaha krenuo njemu u goste, ako si radi Allaha krenuo na njegov put, onda nemoj činiti grijehe i nemoj raditi ono što Allah dželešanu ne voli. Jer Allah dželešanu prima samo ono što je čisto. Allah je čist, kako se u hadisu kaže, i prima samo ono što je čisto. Prije su ljudi pare koje sakupe nosili brici, odnosno ja brici, pa mijenjali kod brice, kao bricine su pare halal, on to na svojih 10 prsta zaradi i tako dalje. Jer onaj ko halal sredstvima ode na hađ, jedino takav zaslužuje epitet pravoga hađije. A poslanik alejselatu vesselam je kazao, kaže, hodočasnici koji obavljaju hađ i umru, Allahovi su gosti i ugodnici. On će im dati ono što oni traže, odazvat će se njihovoj dovi i nadoknaditi im ono što su potrošili na tom putu. Za svaki zlatnik po 1000 nagrada. Od tije silnih vrijednosti, da se prisjetimo i ove, kako je poslanik alejselatu vesselam kazao, jedan namaz obavljen u ovoj mojoj džamiji je kao 1000 namaza na drugom mjestu. Zato su naše hadžije prije obavezno ostajale 8 dana u Medini i obavezno išli na svaki namaz. Dakle, 8 dana puta 5 namaza, to je 40 namaza puta 1000, izračunajte to. E kad se to pretvori u dane, odnosno u godine, ispane kao da je čovjek 80 godina neprekidno klanio. A vidi ovo što poslanik kaže, ali se ratu sam. Kaže, a namaz obavljen kod Kabe, kod Bejtullaha, je kao 100.000 namaza na drugom mjestu. Subhanallah, subhanallah. Pa samo da čovjek obavi 5 namaza, a kamoli 10, 20 ili 50, a više se ostane u Mekki nego u Medini. Koja je to Allahova dželešanu blagodat i koji je to Allahova dželešanu fadiret? Molim uzvišnog Allaha dželešanu da nam pomogne da obavimo hadž još nekoliko puta. Pogotovo molim svemilosnog Allaha dželešanu da nadahne srca one naše braće koji nisu obavili hadž, da to što prije učinu i oni po nekoliko puta, inšallah. Jer ima jedan hadis koji bilježi imam i Tirmizi, ovo je vrlo interesantno. Kaže, ima moji robova, hadisi kucija, ima moji robova, kaže, koje ja odlikujem i u zdravlju i u imanju, a oni namire i po 10 godina ne obiđu me. Pa na osnovu ovoga hadisa, islamski učenjaci kažu da bi čovjek, iako je obavio hadž, nakon 10 godina, ako mu je Allah dao zdravlje i imanje, trebao da obnovi i da ponovo nakon 10 godina učini hadž.
Znači, ekulu kavli hada ve estagfirullahi ve rekom veselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sutra, inša Allah, eto, postićemo sutra je umul Arafa.